U premijernoj utakmici novog šampionata pred svojim gledaocima, fudbaleri Željezničara slavili su pobjedu nad Zvijezdom. Branilac naslova je nakon nekoliko propuštenih prilika stigao do prednosti u 58. minuti, zahvaljujući lijepoj akciji Zebe i strijelca Mirsada Bešli. Konačnih 2-0 djelo je Edina Višće samo 3 minute kasnije. Asistent je još jednom bio Zajko Zeba. Nakon dva odigrana kola, Željezničar ima maksimalan učinak od 6 bodova.